Paprika u opštoj zemljoradničkoj zadruzi Srem u Inđiji za sad dobro napreduje i u dobrom je stanju. Ona se trenutno nalazi u fazi intenzivnog porasta, a u ovom plasteniku gaji se čuvena paprika Ajvaruša. Pa, paprika se nalazi u fazi intenzivnog porasta, već je druga grana, znači začetak plodova i intenzivan porast. Trenutno imamo samo jednu sortu paprike, to je Keptur, koja ide i napolje, a može i u plasteniku, to je takozvana Ajvaruša crvena paprika. Idealni vremenski uslovi za gajanje paprike u plasteniku su do 28 stepeni, tako da joj trenutna temperatura u plasteniku koja iznosi 40 baš i ne pogoduje. Pa, idealni vremenski uslovi za razvoj paprike su optimalne temperature od 25 do 28 stepeni, s tim da je relativna vlažnost oko 30 do 40% vazduha i vlažnost zemljišta velika, to je do 70% poljskog vodnog kapaciteta. Razvijanje paprike ide vrlo dobro, tako da se i berba prvih plodova očekuje za nekih 15 do 20 dana.